Ove godine sistematskim pregledima obuhvaćeni su svi učenici 3., 5., 7. i 9. razreda sa područja grada Doboja. Sistematski pregledi, koji se kod školske djece vrše svake 2 godine, obuhvataju pregled kod porodičnog ljekara, stomatologa, oftalmologa, provjerava se i vakcinalni status. Pregledi su još u toku, a na osnovu do sada obavljenih problemi sa vidom, gojaznosti, poremećaj kičme i ravna stopala su najčešći. Stalno naglašavamo da su sistematski pregledi jako bitni i važni u otkrivanju bilo kakvih problema koji recimo nisu bili na prethodnom sistematskom pregledu. Pošto su djeca u sada ubrzanom, znači taj period je ubrzan period rasta i razvoja, može da se desi da na prethodnom pregledu nije bilo ništa, znači sve bilo uredno, a kada vam dođu sljedeći put za 2 godine, vidite značajan problem u posturi, to jest ovaj problem sa kičmom ili sa ravnim stopalima, što prethodno nije bilo. Iz tog razloga je jako važno da se pregleda svako dijete ponaosob, znači da se dijete skine, pogleda, odradi pregled, naravno da se odradi vakcinalni, da se provjeri vakcinalni status, da bi moglo na vrijeme da se reaguje. Što prije se reaguje, to je bolje. Djeci se svakako savjetuje fizička aktivnost, preporuka je svakodnevno, znači svaki dan, najmanje 1 sat dnevno, da su fizički aktivna, što manje da sjede duži period bez odmora, znači za kompjuterom ili za tabletom ili sa telefonom u rukama, znači djeca trebaju da su aktivna, da se igraju, da treniraju, bilo šta što je njima zgodno u ovom periodu. Uočeno je da sve veći broj djece ima naviku grickanja noktiju. Na pitanje ljekara zašto to rade, odgovori su pretežno iz dosade ili zbog nervoze. Ovu ružnu naviku treba shvatiti ozbiljno i posvetiti joj malo više pažnje. U 3. razredu osnovne škole kažu da su nervozna. Moramo vidjeti šta je pozadina. Zašto? Ja pokušavam da se sjetim sebe u nekom 3. razredu osnovne škole, da li sam, mislim, bila svjesna toga da jednu takvu konstataciju, odnosno stanje, nazovem takvim imenom. Teško je bilo šta bez nekog razgovora i kažem vam ovo, kao što sam rekla, multidisciplinarnog pristupa, da se svi nekako uključimo reći neke stvari. Mislim da je vrlo važno za sve, znači prvo vidjeti uzrok, pa tek onda pokušati rješavati to. Sistematski pregled kod stomatologa obuhvata pregled usta i zuba, gdje se uočava postojanje karijesa i ortodontske nepravilnosti, te uopšteno kakva je oralna higijena kod djece. Oralna higijena, znači, kod djece na zadovoljavajućem nivou. Može biti bolje uvijek, znači, mi smo tu, znači, kroz te sistematske stomatološke preglede koje obavljamo svake godine, 3., 5., 7., 9. razredima, da im ukazujemo na značaj oralne higijene, da ih uputimo njihovom stomatologu, znači kod koga već dolaze, i da im na taj način, znači, stimulišemo da održavaju što bolje i da redovno posjećuju svoje stomatologe. Pored ljekarskih pregleda provjerava se i vakcinalni status djece. U sklopu sistematskih pregleda radimo i reviziju vakcinalnih kartona. Ono što se tiče djece, uglavnom su vakcinisani. Ukoliko postoji da su neku vakcinu propustili, obavijestimo roditelje pa nam djeca dođu na vakcinaciju. Sistematski pregled djece koja školu pohađaju u gradu se obavljaju u prostorijama Doma zdravlja, dok se pregledi djece u ruralnim područjima obavljaju u područnim ambulantama ili kod izabranih porodičnih ljekara.